U gostima je stigla advokatica Marija Šofranac i ovog puta govorimo o naknadi štete. Naravno, ona će nam objasniti sve što je potrebno za ovu tematiku. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala vam puno na pozivu. Eto, govorimo o naknadi štete i o laici znamo, postoji stvarno materijalna, nematerijalna, ali eto, vi da nam objasnite šta je konkretno materijalna naknada štete, a šta nematerijalna. Pa da, kada konkretno govorimo o naknadi štete, naš zakon ne sadrži tačnu definiciju naknade štete, ali sa stanovišta pravne teorije naknada štete je izvor obligacije, odnosno to je pojam iz oblasti obligacionog prava. Zakon govori o postojanju dvije vrste štete, kao što ste rekli, naknadi materijalne štete i naknadi nematerijalne štete. Materijalna šteta je ona šteta koja nastaje na imovinskim dobrima određenog lica, dok je nematerijalna šteta šteta koja nastane kao povreda prava ličnosti, bilo fizičkog lica, bilo pravnog lica. Konkretno, zakon poznaje i dvije vrste materijalne štete, odnosno naknade te štete. To je obična ili stvarna šteta koja predstavlja umanjenje nečije imovine i, da kažemo, naknada izmakle dobiti ili koristi, to je sprečavanje uvećanja nečije imovine. To je neka vrsta imovinske koristi koju je neko lice moglo očekivati u budućnosti prema redovnom toku stvari. E sad, kada govorimo o zakonu, pomenuli ste zakon, koji je konkretno zakon u pitanju, pa ćemo onda naravno i o kaznama, posljedicama ukoliko ne dođe do naknade same štete i slično. Pa konkretno naknada štete je jedna poprilično široka oblast, tako da postoji veliki broj zakona koji tu oblast i definiše, ali suštinski neki osnovni postulati koji se tiču naknade štete definišu se odredbama zakona o obligacionim odnosima. Ali u zavisnosti od toga šta je osnov te štete i drugi zakoni definišu pitanje naknade štete. Pa na primjer ako govorimo o naknadi štete iz oblasti radnog prava, tu imamo i određene odredbe u okviru zakona o radu, u okviru zakona o obaveznom osiguranju u saobraćaju, tako da zaista veliki broj propisa definiše ovu oblast. Eto, pomenuli ste i obim naknade štete, pa ste pomenuli potpuno, jel tako, nadoknadu sniženu, ali zanimljiva je podijeljena odgovornost. Šta to znači i da li je teško dokazati sve to? Pa u suštini u praksi jeste teško dokazati princip podijeljene odgovornosti. Dakle, kada se određenom licu nadoknađuje šteta, cilj je da se ona u potpunosti nadoknadi, odnosno da se postavi ta vrsta naturalne restitucije ili povraćaja u stanje koje je postojalo prije štetnog događaja. Međutim, pored te potpune naknade, kao što ste rekli, licu se može nadoknaditi i smanjena šteta. Potrebno je da bi se dakle ta šteta nadoknadila u manjem obimu, da lice koje je štetu prouzrokovalo se samo pozove na, da kažemo, da se ta šteta treba nadoknaditi u manjem iznosu i zakon tu predviđa zadovoljenje određenih uslova. To su prije svega da ta šteta nije nanesena namjerno ili krajnjom nepažnjom i da je lice koje je nanijelo štetu u takvoj materijalnoj situaciji da bi ga potpuna naknada štete dovela u neko teško finansijsko stanje. A kao što ste rekli, o podijeljenoj odgovornosti, nju je u praksi, pa u zavisnosti od svakog konkretnog slučaja, nekad teže, nekad lakše dokazati. Ona postoji u situaciji kada je samo oštećeno lice doprinijelo tome da šteta nastane ili da ona bude veća nego što bi bila da nije bilo njegovih radnji, pa u toj situaciji se također šteta nadoknađuje u manjem obimu u zavisnosti od toga koliki je bio doprinos oštećenog lica nastanku same štete. Da li to upravo možemo u saobraćajnim nezgodama primijeniti? Pretpostavljam da upravo ima, da se u stvari ovaj slučaj u praksi često sreće. Često. Podijeljena odgovornost. Jeste, princip podijeljene odgovornosti imamo i kod naknade nematerijalne štete, ali je imamo često i kod saobraćajnih nezgoda, imajući u vidu da se u šteti koja nastane iz saobraćajne nezgode odgovara po principu krivice. Dakle, imalac motornog vozila koji je
uzrokovao saobraćajnu nezgodu, dužan je i da nadoknadi štetu. Pa ako imamo situaciju da je ta šteta posljedica ne samo radnje imaoca jednog vozila, nego, na primjer, dva ili više vozila, svaki od njih odgovara u zavisnosti od toga koliki je njegov doprinos nastanku te saobraćajne nezgode. Eto, kazali ste da postoji primjeri i prilikom naknade nematerijalne štete. Koji bi to bio primjer, princip podijeljenja odgovornosti? Pa to bi vam bio princip. Naprimjer, najčešće se nematerijalna šteta nadoknađuje situaciji ukoliko su nekom licu nanesene tjelesne povrede ili tome slično. Pa ukoliko je to samo lice u konkretnoj situaciji doprinosilo i, naprimjer, nanosilo povrede i drugom licu, u zavisnosti od toga koliko je on doprinio nastanku samog štetnog događaja, i da kažemo ta visina štete će se umanjiti. A šta je sa naknadom materijalne štete ukoliko u slučaju smrti lica, oštećenja zdravlja, ugrožavanja zdravlja? Pa, to je zanimljiva tema. Dakle, nadoknađuje se i materijalna šteta ukoliko je usled štetnog događaja nastupila smrt određenog lica ili tjelesno oštećenje. Ono lice koje je prouzrokovalo smrt drugog lica dužno je da porodici oštećenog nadoknadi troškove uobičajene sahrane. Pored toga, ukoliko je lice koje je preminulo usled određenog događaja se liječilo, štetnik je dužan da mu nadoknadi i štetu njegovog liječenja, odnosno štetu koja je nastala usled privremene nesposobnosti za rad koja se ogleda u visini njegove zarade. A kada govorimo o tjelesnom oštećenju, tu se također nadoknađuje troškovi koji su nastali kao posljedica liječenja, troškovi koji su nastali usled nesposobnosti za rad, ali je jedna također zanimljivost koja se tiče tjelesnog oštećenja lica, to je da ukoliko je kod određenog lica nastupila trajna nesposobnost za rad, pa ono više ne može da se bavi svojim zanimanjem, ne može da ostvaruje zaradu ili ne može možda da napreduje u praksi, lice kojemu je tu štetu prouzrokovalo je dužno da mu nadoknadi i troškove rente koju će mu plaćati u budućnosti zbog toga što to lice, na primjer, ne može više da se bavi svojim zanimanjem. Kako se to definiše, sama renta, da li se potpisuje ugovor, na koji način se štetnik obavezuje da će isplaćivati određeni novčani iznos? Pa u svakom slučaju ta se šteta može, da kažemo, riješiti i vansudskim putem, ali se najčešće u praksi dešava da određeno lice koje je oštećeno pokrene tužbom zahtjev za naknadu te buduće štete ili rente, pa sud odredi da će se ona plaćati, na primjer, u svakomjesečnom iznosu. To je najčešći slučaj u praksi. Dobro, a šta je naknada materijalne štete u slučaju povrede časti, širenja neistinitih vijesti i informacija? Šta u tom slučaju? Pa tu Zakon o obligacionim odnosima također predviđa obavezu naknade materijalne štete koja nastane. Dakle, ukoliko određeno lice širi neistinite navode o ličnosti, prošlosti drugog lica, a on zna da su ti navodi neistiniti, dužno je da nadoknadi materijalnu štetu. Pored naknade te materijalne štete, u praksi se često dešava da sud donese odluku da se, na primjer, ta presuda javno objavi ili da lice koje je nešto iznosilo ili prenosilo povuče to što je reklo kako bi se ta šteta u potpunosti nadoknadila oštećenom licu. Kako mi možemo zaštititi naša prava u smislu, znamo neko širi neistinite informacije o nama, šta je naš prvi korak, kome se obraćamo i šta pišemo na papiru, na tužbi, šta se nalazi samo možda zahtjevu za naknadu štete? Pa konkretno svaki postupak se može riješiti i van sudskim putem. Vi možete uputiti licu koje je, na primjer, širilo neistinite navode određenu opomenu pred utuženje ili probati da taj postupak riješite pred Centrom za alternativno rešavanje sporova, dakle van sudskim putem. Pored toga, u svakom slučaju, kao posljednja opcija ostaje vam pokretanje sudskog postupka u kome ćete navesti u kojim činjenicama je konkretno riječ, predložiti vaše saslušanje, eventualno saslušanje određenih svjedoka kako bi se ta šteta nadoknadila. Kada dospijeva naknada materijalne i nematerijalne štete i da li postoji neki rok zastarijevanja poslije kojeg vremenskog perioda?
Pa konkretno kada govorimo o naknadi štete i njenom dospijevanju, to je bitno zbog mogućnosti potraživanja kamate. Razlika je kada se govori o dospijevanju naknade materijalne štete i nematerijalne štete. Naknada materijalne štete dospijeva nastankom samog štetnog događaja i od tada se ima pravo potraživati zakonska zatezna kamata, dok kada govorimo o nematerijalnoj šteti, ona dospijeva danom podnošenja tužbe ili zahtjeva za naknadu materijalne štete, pa se od toga dana može potraživati i zakonska zatezna kamata. Što se tiče rokova zastare, tu zakon o obligacionim odnosima predviđa dvije vrste roka. Jedan je subjektivnog karaktera, a drugi je objektivni rok. Subjektivni rok počinje da teče od dana saznanja za štetu i štetnika i on iznosi 3 godine od dana saznanja, a objektivni rok iznosi 5 godina od dana nastanka štetnog događaja. Sada da nam pojasnite kakva je uloga ugovora o osiguranju. Pretpostavljam da on je najčešće u stvari prisutan kad je u pitanju naknada materijalne štete. Jeste. Kada je najviše aktiviran, u kojim slučajevima? Pa konkretno da kažemo, kao što smo i govorili, ugovori o osiguranju predstavlja jedan izuzetno značajan osnov za naknadu štete. Pa u zavisnosti od toga kolika je bila, na primjer, visina polise i osiguranja, zavisi i to kolika će vam se u konkretnom slučaju nadoknaditi materijalna šteta. Međutim, najčešći zapravo ugovor koji predstavlja osnov za naknadu štete jeste svakako ugovor o osiguranju vozila i najčešće se ta šteta nadoknađuje iz saobraćajnog udesa. Tako da, kao što sam i ranije rekla, tu se u saobraćajnom udesu se odgovara po principu krivice, pa ona imalac motornog vozila koji je kriv odgovara za štetu i od njega se potražuje naknada te materijalne i nematerijalne štete, ali ono također što bi možda građanima bilo zanimljivo jeste da kad je određeno lice učestvovalo kao suvozač u konkretnom saobraćajnom udesu, on ima pravo da zahtijeva naknadu štete od svih imaoca motornih vozila koji su učestvovali u tom saobraćajnom udesu. Dakle, u toj situaciji nije važno koji imalac motornog vozila je kriv za nastanak same saobraćajne nezgode. Kod nas su česti dogovori između učesnika saobraćajne nezgode. Ukoliko nismo ni na jedan papir stavili svoj potpis, a na primjer štetnik koji je pričinio materijalnu štetu konkretno na našem automobilu ne ispunjava ono što je obećao. Da li tu imamo neka prava koja možemo ostvariti i kako da dokažemo da je druga strana zaista dovela do saobraćajne nezgode? Pa ja bih... I koliko se često susrećete sa takvim primjerima u praksi? Pa konkretno, saobraćajne nezgode su izuzetno čest, da kažem, osnov za naknadu štete. Ja bih svakom preporučila da kad se desi saobraćajna nezgoda, u svakom slučaju pozovu u policiju kako bi se konstatovalo, čak i ukoliko primijete oštećenje na svom vozilu, pa je lice možda napustilo mjesto saobraćajne nezgode, da se pozove policije, da se konstatuje sve ono što se u konkretnom slučaju desilo, da se sačini zapisnik uviđaju saobraćajne nezgode koji predstavlja javnu ispravu i eventualno ukoliko se i potpiše neka vrsta poravnanja koja se ne poštuje da se sudskim putem traži naplata te štete. Znači nikakvi dogovori, ili tako sa nepoznatim vozačima i učesnicima saobraćajne nezgode? Jeste, dogovor na kome se ništa neće staviti na papir, da kažemo, ne bih to preporučila. Jer se najčešće i dešavaju u praksi problemi zbog takvih situacija. Koliko su važni sami ugovori o osiguranju kada je naša imovina u pitanju? I šta u slučaju ukoliko nemamo takav ugovor, a desi se požari, poplave, da li imamo neka prava koja možemo ostvariti i na što imamo prava kada je naknada štete u pitanju? Pa tu vam zavisi ko je konkretno kriv za nastanak požara ili konkretno poplave. Ako se u konkretnom slučaju može dokazati da vam je, na primjer, komšija ili neko drugo lice prouzrokovalo određen požar, onda se može tužiti ono lice koje je krivo za nastanak u konkretnom slučaju tog štetnog događaja. Jer se generalno u naknadi štete odgovara po principu krivice. Pretpostavljam da vi svakako preporučujete da građani uvijek posegnu za ugovorima o osiguranju, jer zaista to jeste vrsta najsigurnije sigurnosti. Jeste. Da, i ukoliko smo mi prouzrokovali konkretno u saobraćaju neku nezgodu. Marija, hvala vam puno. Hvala. Evo, odgovorili smo na neka najpopularnija i najčešća pitanja, ali naravno iz ponedjeljka u ponedjeljak bavimo se sličnim temama. Ovo je bila jutrošnja i nadamo se da ste zadovoljni svim odgovorima. Hvala još jednom.